Književni susreti i Molijerovi dani bit će održani od 9. do 12. maja u Novom Sadu, Beogradu i Nišu, najavio je Francuski institut u Srbiji. Ove godine na Molijerove dane dolaze velika imena savremene francuske književnosti: Pierre Assoulin, Matija Senar, Alexis Jeni i Emmanuel Riben. Gosti iz Francuske će prvog dana manifestacije biti gosti Biblioteke Matice Srpske, gde će biti održan razgovor na temu Pisati o ratu. Dan kasnije na Niškom filozofskom fakultetu bit će organizovan susret sa Alexis Jenijem, a u Francuskom institutu u Beogradu sa Matijasom Enarom. U sredu, 11. maja, bit će proglašen dobitnik Gonkurove nagrade, koga će izabrati studenti iz Srbije među 4 romana iz poslednje selekcije za nagradu Gonkuru u Francuskoj. Nagrada Branko Jelić, koju dodeljuje Francuski institut, Udruženje književnih prevodilaca Srbije i Međunarodni centar za književne prevodioce u Sremskim Karlovcima za najbolje prevode sa francuskog na srpski jezik, bit će dodeljena 12. maja u Francuskom institutu.